šanse da se postigne gol. Dakle, ovo je sedma utakmica Klea u ovoj sezoni. Osmi gol. Velemajstor. Ima još mnogo da se igra. Ajmo da ostanemo mirni. Čeka se Liga šampiona 7 godina. Ajde da budemo strpljivi još ovih 37 minuta. Neka nastave da igraju fudbaleri Partizana kao do sada. Neka se ne povlače i sve će biti u redu. Navijači